U ulici Bratstva i jedinstva u novembru je raspisan tender za izgradnju fekalnog kolektora u dužini od oko 300 metara. Ti radovi se trenutno izvode. Znači, pokupit će jedno 15-ak domaćinstva u tom kraju koji nisu imali priključak. Naravno, znate već kakva je to situacija, septičke individualne jame. I radimo također ulicu 30. juna koja tako ima, ja mislim tako, 7-8 domaćinstava. Radovi su započeti pre 15-20 dana, međutim izvođač koristi svaki lep dan kao što je i danas da radi na terenu. Sem toga, u toku je, da kažem, uslovno zimska pauza, sem dežurne zimske službe, vidite da neki značajniji padavina ove godine nismo imali, znači služba je dežurna u slučaju nekih padavina. U direkciji se radi priprema tendera za održavanje puteva za narednu sezonu. Mi smo napravili plan javne nabavke za narednu godinu i dostavili smo na veće, znači čekamo odluku veće, usvajanje plana nabavke na veću, pa bi onda u narednih 7-10 dana započeli postupak raspisivanja nabavke za održavanje. Dakle, horizontalna, vertikalna signalizacija, semafori, putevi, rasveta, imamo jedno dve velike nabavke, znači za kamen i agregat i za prevoz koji ćemo pustiti, znači na tenderu u službeni glasnik i tako. Tokom februara i marta će se završiti nabavke, a tenderi za radove tek od aprila mjeseca. U toku je nabavka za radove od 78 miliona koje će finansirati Ministarstvo za saobraćaj. Tako da za račun i u ime Ministarstva za saobraćaj provodimo nabavku za izgradnju puta Dokmir Kršna Glava i Novaci Batalage i pripremamo se za pribavljanje dozvole za gradnju. Dakle, počeli smo da prikupljamo saglasnosti od naših sugrađana u tim selima da za neke manje površine nam daju saglasnost taj put uradimo i tako. Znači, taj posao će se raditi tek od aprila mjeseca jer treba sigurno 2,5 mjeseca da se ta procedura sprovede. Iz prethodne godine ostalo je neizmireno oko 20 miliona. Taj dug se izmiruje prilikom pristizanja novih novčanih sredstava. Treba napomenuti da je nedavno usvojen zakon o dinamici izmirena obaveza, gdje smo mi kao investitor obavezni da izvođače izmirimo u roku od 45 dana. To nije baš mala obaveza, tako da moramo voditi računa koje poslove pokrećemo da bismo mogli blagovremeno te radove i da platimo. Još možda je aktuelna priča oko izgradnje priključaka na vodovodu u Brgulama. Tender je za izbor izvođača završen 31. decembra, a dogovorili smo se da od ponedjeljka se stvaraju uslovi da se sklopi ugovor sa izvođačem, izvođač je građevina RUB, da obiđemo kompletnu trasu i da se dogovorimo o dinamici izvođenja radova zajedno sa nadzornim organima i službama iz vodovoda iz Kalenice koje treba taj vodovod sutra da prime i da održavaju. Put Pambukovica-Novaci trebalo bi da se gradi o trošku puteva Srbije. Na temu lokalnih puteva nismo još definisali pravce. Ostavili smo neke uopštene cifre, tako da ćemo pogledati praktično da one puteve za koje je najmanje potrebno uložiti sredstava, trenutno koji su dosta, da kažem, sa dobrom podlogom, gde su rešeni imovinsko-pravni odnosi, da njih stavimo u prioritet. Slična je situacija i sa ulicom gdje smo nekoliko ulica svakako definisali i pominjali za izgradnju. Između ostalo, kad pričamo o ministarstvima, imali neki obećanja da ćemo i kompleks ovoga Sandića imanja raditi na teret njihovih sredstava, ali dakle o tom potom. Nekoliko ulica u toj zoni, dakle Save Bojanića, Gojka Doronjskog, onda tri ulice na Aleksića imanja. Planirali smo, ako nam finansije dozvole, da uradimo bar deo rekonstrukcije ulice Vuka Karadžića. Ja sam juče praktično pustio geodez, znači da se snimi situacija, da se radi projekt rekonstrukcije ulice. Ako ne kompletne ulice, bar deo taj azbestno-cementni kolektor koji je u planovima Đunisa. Dakle, jedan deo parterno uređenje. Sredstvima od Kolubare planira se završetak vodovoda u Brgulama i izgradnja još nekoliko lokalnih puteva.